Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Kur'anskim tekstom se ukazuje čovjeku da je šejtan njegov otvoreni neprijatelj, kojem je primarni cilj da ga udalji od gospodara svjetova, nagovarajući ga na nepokornost, grijeh, razrat, oholost i zlo. Svi primjećujemo da većina ljudi ne klanja namaz i ne izvršava ostale islamske obaveze. Da li se nekada pitamo zašto je to tako? Odgovor je u ajetima Kur'anske sure Al-A'raf Bedemi. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Innahu samiyun alim. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifatun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayi thumma la yuqsirun. Uzvišeni gospodar u prijevodu na naš jezik kaže: ako šejtan pokuša da te na zlo navede, ti potraži utočište u Allaha. On uistinu sve čuje i zna. Oni koji se Allaha boje, čim i sablazan šejtanska dodirne, sjete se i odjednom dođu sebi. Dok prijatelje šejtanove, šejtani podržavaju u zabludi i oni ne dolaze sebi. Šejtan je neprijatelj kojeg ne vidimo i on ima svoju vojsku, ali onaj ko zatraži utočište u Allaha oslanja se na onoga koji sve čuje i vidi. Kada bi u našoj praksi često tražili utočište u Allaha, lišili bi se napasnika zla šejtana. Kur'anski tekst nam jasno ukazuje da bogobojazne sablazan šejtanska dodirni, pa se oni sjete te zatraže utočište u Allaha i dođu u sebi. Dok oni je među nama, nepokorne, šejtanove prijatelje, podržava šejtanu nepokornosti, zabludi i oni ne dolaze sebi. Ako želimo dobro, draga braćo, učimo istijazu, odnosno euzubillu, jer je to način kojim ćemo zaštititi sebe i možemo učiniti sebe pokornim gospodaru svjetova. Slikovit primjer koliko je euzubilla korisna. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je vidio jednom prilikom dvojicu ljudi kako se prepiru. Pa je jedan od njih toliko se naljutio da mu se lice zacrvenilo i naprekle vratne žile. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao: ja uistinu znam jednu rečenicu s kojom bi ovaj čovjek od sebe mogao osraniti ljutnu. Kada bi rekao: e'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tražim od Allaha zaštitu da me sačuva od prokletog šejtana. Odagnao bi od sebe ono što ga muči, bileži Buhari. Komentatori Kur'ana su složni da riječ rajim znači onaj kod kojeg nema nikakvog dobra i koji je proklet. Drugi primjer koristi tražena zaštite od Allaha da nas sačuva od zla šejtana, prokletnika, u kojem nema nikakva dobra. Osman ibn Ebul As je otišao kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme i rekao mu: Božji poslaniče, između mene, moga namaza i moga učenja u namazu ubacuje se šejtan i zbunjuje me. Na to je Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: to je šejtan po imenu Himzeb. Kada osjetiš njegovo prisustvo, zatraži kod Boga utočište od njega i tri puta pljucni na svoju lijevu stranu. I ja sam tako postupio, kaže on. I Allah je to odagnao od mene, bilježi Muslim. Molim Allaha dželešanuhu da se okoristimo ovim riječima. Molim Allaha da uputi na upućene,
Gospodaru, pomozi nam u borbi protiv šejtana, prokletnika. Učvrsti nas na pravom putu i podari nam džennetul firdaus. Amin, ja Rabbi.